Učenici Srednje medicinske škole u Zrenjaninu ostvarili su značajne uspehe na republičkim takmičenju u prethodnom periodu iz biologije, matematike, anatomije, fiziologije i istorije, gde su postigli izuzetne uspehe. Najveći rezultati, ako se tako može reći, mada su oni svi visoki i najveći, su iz matematike, drugo mesto na republičkom takmičenju, prvo mesto iz anatomije i fiziologije u ekipnom i pojedinačnom takmičenju i treće mesto iz anatomije i fiziologije u pojedinačnom takmičenju. Ja im u to ime, u svoje lično ime i ime svih nastavnika zahvaljujem i čestitam, zahvaljujem također njihovim nastavnicima i čestitam. Pominjem da je anatomija jedan od najtežih predmeta kako u školi, tako na fakultetu, da je priprema veoma zahtevna s obzirom da je fond časova 4 časa nedeljno. Radili smo veoma naporno, veoma savesno, celo polugodište. Deca su uložila ogroman trud, snalazili smo se kako smo mogli i umeli, ostvarili do sada najveći uspeh na takmičenju iz anatomije i fiziologije unazad 5 godina. Osvojeno je 1., 3. i 4. pojedinačno mesto, pa samim tim medicinskoj školi je pripalo 1. ekipno mesto na 16. republičkom takmičenju. Sa ovakvim rezultatom, Zrenjaninska škola je 1. u Srbiji na takmičenju iz anatomije i fiziologije, uprkos skromnim uslovima i sredstvima koja škola poseduje. O takmičenju iz matematike više je rekla profesorica koja ih je pripremala. Priprema je i zahtevna i nije. Zahteva mnogo rada od strane učenice, mnogo manje od strane nastavnika. Zahtevno je utoliko što ona u 3. i 4. godini nema matematiku. Ovo je moj 4. put da učestvujem na republičkom takmičenju iz matematike. U 1. godini sam također osvojila 2. mesto, kao i ove godine. Bilo je naporno pripremati se. Spremala sam se sve 4 godine sa profesorkom Sanjom Necin. Mnogo sam joj zahvalna što je uložila veliki trud. Konkurencija je bila velika, bilo je zahtevno. Sada sam, ovim što sam osvojila 2. mesto, sam se oslobodila prijemnog iz matematike na farmaceutskom fakultetu i to je predstavlja veliku motivaciju narednim generacijama, predlažem im da se spremaju i da se takmiče. Spremali smo se od zimskog raspusta, kreće cijelo 2. polugodište. Profesorka je uložila ogroman trud, spremajući nas i preko raspusta i preko Skype-a, što nam je donala mnoge olakšice. Mnogo mi znači, pogotovo zato što mi je ostaje ogromno znanje i to mi je olakšica za sve ostale predmete u narednim godinama. Također planiram da u 3. godini se takmičim iz biologije. Još jednom su učenici medicinske škole pokazali potencijal koji poseduju sa uspehom koji su ostvarili. Znanje koje su stekli je izuzetno važno, pa će im samim tim koristiti u daljem školovanju i životu kako bi ostvarili cilj koji žele.